Dakle, Sloga Crnjelovo, Klis, Buturić, Polje, Buturović, Polje, oprostite, rezultat u prvoj utakmici je bio 1-1. Evo sada dobre prilike, već je tu šansa i da li je ovo gol? Da li je ovo gol u prvoj minuti? U prvoj minuti imamo pogodak. U prvoj minuti imamo pogodak, Klis vodi, kako je sada slavlje nastalo na tribinama u Buturović polju, nevjerovatno, nije ovo, nisam očekivao, apsolutno nisam bio spreman za ovo. Dakle, Klis već vodi, igrač sa brojem 7 je postigao gol i to je Vila Muamer, igrač koji igra inače na poziciji napadača u Klisu. Nevjerovatno, ovdje nije bilo opsajda kao što možete i sami vidjeti. Pogledajte ovo sjajno utrčavanje sa desne strane, još bolji korner je upravo izveden. Dobar centar šut i ovo je gol! I ovo je gol za Slogu, 1-1. Kakvu utakmicu gledamo, poštovani gledaoci. Već u 7. minuti vidimo 2 pogotka, Sloga je brzo izjednačila. Sloga je brzo izjednačila, 1-1 je Nemanja Matović je strijelac u 7. minuti. Nakon veoma dobrog izvedenog kornera, prvi ozbiljniji pritisak gore. Svoj posao, čini se da nije imao nekih grešaka. Evo novog centar šuta. Ovdje u 11-terac Klisa pokušava Sloga tu nešto uraditi. Kon toga i Sloga. Evo sada nove prilike za Klis. Ništa kao od početka utakmice, brani gol. Šanse za neki ozbiljniji napad, a vidimo sada po desnoj strani. Kako dobro uklizavanje, kako je tamo jedan od štopira Klisa dobro uklizao, spasio eventualni pogodak. Eto i jedan dokaz o kakvom malom klubu se radi. Evo dobre prilike i ovo je gol. I ovo je gol za Slogu, Sloga vodi 2-1. Sjajno je lopta centrirana sa lijeve strane. Sjajno utrčavanje fudbalera Sloge na istu i pogodak. Vodi Sloga 2-1. I dok su se takmičili u regionalnoj ligi Istok, četvrtoj ligi Semberija, prva opštinska liga, bili su ubjedljivo prvi, zaista pravili smo po desnoj strani. Neko odložio pas, dobar udarac, brani golman. Slučaj iz kornera je nekoga lopta preskočila. Evo još jednom gledamo ovaj pokušaj fudbalera Sloge.